Nakon zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala kako ti na njemu dolikuje i nakon salavata i selama na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, posljednjeg Božjeg vjerovjesnika i poslanika izaslatom ummetu njegovom koji obuhvata svakoga. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, iako Arapin, ne je poslan Arapin. Iako Bele puti, ne je poslan Bele puti. Iako je Bešar, Benu Adem, potomak Ademov, međutim izaslan je svim svetovima. Rahmete lil alamin, kao milost svim svetovima. I kamenu, i plajni, i životinjem, i luđim, i džinim. Tako neka je trajni salavat i selam, dova, mir, blagoslov na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na sve tija koji njegov go slijedit i na sve tija koji go slijedit vo dobro do sudnjeg den, a samim time na nas ovdje prisutne. Cilj mi da od današnja kratka hudba samo jedan prizor go približi me od sudnjeg den. Prizor za koji Allah subhanahu wa ta'ala ko opišuje veli en tequle nefsun, na den koja svakova duša će reće ja hasrata, teško li se mene, kajanja li moga, tuge li muje ala man farratu fi džembillah, zbog tije što sam biv nemaren prema Allahove odredbe. I ja u suštini veli čuje sam biv od tije koji se sprdaje. Evo te kule hine jer l'azab. Vi onda kada će čuje, kad će ugleda patnja i kad će ugleda kazna Allahova, reće leu ene li karra, samo da mi je drugog pokušaj. Daj mi još jedna prilika, pa će vidiš fe ekune minel muhsinin, da će bijemo tija koji hubavo čini. Muhsini, dobročinitelji, prema sebe, prema tebe, Allah, prema komšije, prema insan, prema životinje, prema živo i neživo, po znacima navoda neživo, jer ne postoji neživa priroda. Sve veliča i slavi Allaha, onako kao što je tija njemu svojstveno. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala objašnjava, veli, bela, ne može, neka biduje tako. Kad džaetke ajati, ti doiđale nebrojeno mojih pokazatelja, alameta, ajeta, znakova, ali fekezebte biha, ne si veruva. Si se okreće od njih. Ostekberte, si se nadigna. Čalamđija si biv. Kibr si imav pri sebe. Wa kunte minel kafirin. I zbog tija si negirav Allah. I primjer kajanja čovjekovog večno je dunjaluk. Jedan od najvećih kajanja čovjeka je dunjaluk, kao što veli Hasan al-Basri, veli najgolemo kajanje čovjeka na ahiret će bide kad će svoj dunjaluk, svoj mal i imetak, mal velim imetak je na arapski, a mal ne samo pare. Dobro odgojeno djete je mal, rizik, nafaka. Dobre ubave komšija, rizik, nafaka. Mjesto u koje živiš među muslimani je rizik i nafaka. I kada će sve tija najde na vagi drugoga čovjeka na sudnjem danu. I zbog tija, subhanallah, zamisli me samo situacija gdje što čovjek kad se gasuli. A svi će daju ova ta pozicija. I od sunneta gasula jeste da čovjek među ostalim otpočne sopranje desne dijelova tijela čovjeka. I da krene sopranje organa koji čovjeka panuale na sežda. Zbog tija Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam je čerka ga mu preselila. I kad došao ke mu Atije, veli yugzilnaha thalathan, au khamsan, au seb'an, au akthara min zalik. Ogasulite ga, operite ga 3 puta, 5 puta, 7 puta. Ako tebi ima potrebe i više od toga. Wabda'na.
i odpočnite s opranje njenih desnih dijelova tijela. وَمَوَادِعَ الْوُضُوءِ مِنْهَا i organi koji panuje na sežda Allah. I ne samo tija, nego i se namirišuje. Od sunneta jeste da kad dženaze čovjek namiriše čelo, nos, šake, koljena, vrhove prstiju. A zamislite čovjeka koji će dve take. Namiriši go so svakakve mirisi na dunjaluk. Operi go so od sve reke na dunjaluk. Ali on ne para Allahu na sežda. Što god da mu pereš, džabe mu je kao namaz nemav. Kakve li tuge i kakvog li kajanja. Druga stvar, voden koja čuje koga će preselja, smrt nije svim blizu. Ebu Bekr radijallahu anhu kad došao u Medina se razbolev i misli gotovo tijanje. I dođa i puje u stihoj. Arap imali tako fale da pujale u stihoj. Veli, kullu minna musabbahun fi ahli. Svako od nas saba ga dočeka među familija svoja. Wal mautu aqrabu lahu min shirakin ali. A ne zna da smrt mu je bliža, nego li stopalu su mu se vezice. I mi čujemo danas kao preselimo teče 5 godina. Svim to je den će ni dojde. Ali zamislite den kad će ti dojde i kad će te gasulit i abdest ti zima je, a na dunjaluk ne zna on za abdest i za gusul. Zamislite toga li kajanja kada prvi potpuno ispravni abdest i gusul mu vide na penešer. Kakvog li kajanja. Zamislite prizor koja čuje što god ima, kako god ima. Cev dunjaluk neka je njegov. I opet natamo 8 metra čefinit će one se. A čefiniti mi je svi zname, nema je džeboj. I čefiniti li, a od sunneta, kao što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam veli, ilbisul bejaba. To je poslanik sallam da bi volio da obliča belo. O kefinu fiha meutakum, ili ka čefini vi biljet za vaše mejiti od belo. Zar tija nas muslimani ne podsjeća na moment koja čovjek će daje nešto od svoga dunjaluka, će odvoji nešto od svoga vremena, će se namući na Allahov put da bi obleklo 2 bela ihrama i zastanav pred Allaha na tija mubarek mjesta, po tija mubarek denoj, pred Allaha kešo nema razlike. Možda najveći moment koji podsjeća na ahiret jeste kad se vidiš sve hađije se sobrale na Arefat isto oblečene. I na tija nas ne asociraje čefini, ama džabe mu čefini, džabe mu belilo to kada on za dunjaluka ne sakav, ne čef, nema vnijet da odvoji i Allahu subhanahu wa ta'ala kao njegova Allahova delegacija da ide da posjeti Allah subhanahu wa ta'ala na tija časne mjesta ke Allahova kuća, Kaaba. I zbog tija imali veće kajanja za čovjeka na ahiret od takve li kajanja. I zbog toga nije čudno kada čitame da Omer ibn Khattab radijallahu anhu veli men ataqa al-hajj falam yahuj. Onaj koji je sposoban, mogućnosti, kadar da obavi hač, ima pare, ima što da ostaje doma, ima zdravlje, luk mu je obezbeđen put, nema je ljudi što presece je put ili što kradet i ne ide da obavi hač, fesevaun alejhi, isto je čovjekato mu, mate jehudije u nasranijen, a čumreka hrišćanin, ili čumrika jehudija. Ali džabe, će vidjeti se spremne, ogrnaci, ali ovo dunjalučke ihrami ne si ga obleko.
A na hač ne se ide so paroma, će vi kažem. Da se ide do pare, mi svi možemo da nabrojimo naši komšiluci koji bi otišli na hač, ali ne je tako. Jer prvenstveno na hač se ide so nije. Zamisli den koja će se vleseš u džamijsko. Koja što čak će vidiš možda i u džamija, u ove to ne slučaje, kao što vidio za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i čak i deneska. U poslanikova džamija kad se klanja dženaza ne se klanja u džamija. Ali džema ide u džamija, ali napravljena je vrata ispred mihrab. I ili za efendija, a dženaza je nadvor, a džema je u džamija i klanja. I zamislite vi čovjeku koji će dojde u džamija da bi mu se klanjala dženaza. A ne gazna je džamija za ovaj dunjaluk. Ne vlezo u džamija, to sim samo kao meji. Što će mu pomogne vlizanje to, što će mu pomogne klanjanje to, što će mu pomogne dovata. Čujeka to. Ima li kajanja veće kod ovo kajanja? Na den koja čujek kad će preseli, vignite go efendija, što će rabotame, razvolite go i okrenite go na ke kibla. Desna strana mejita se okreće na ke kibla. Pa kad nas se vrti krevet, da se polaže kad nas zemlja, ako je puvo se polaže na zemlja, da ne bi se naduvalo dženaze našenski, da ne bi se ukočilo u nekoj položaj koji ne odgovara dženazetu. I onda go vrtiš naspram kibla. Dođe i se polaže u mezar. A desna strana mu je kibla. Godajte, ne nama mu glava, ne tamo glava. Go ubacuješ u mezar i tom prilikom veliš Bismillah, wa billah, wa ala sunneti Rasulillah, wa milleti Rasulillah. Poslanik se sve kad bi došlo su dženaze, bio zavatio nake kibla, bio položili u mezar i od desna strana mezara što je nake kibla se pravi laht. Da bi tu je subaci mejit i se podigne malo na desna strana da bide zavrten. I se veli tom prilikom u ime Allaha, so Allaha i po sunnet praksa pejgambera Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i vo vera ili spram vera Muhammeda ili Ibrahima alaihi salam. Allah kuna veli ni tebi' millete Ibrahima hanifa. O Muhammede, ne ti je naređeno osim samo da slijediš millet Ibrahimov. To je vera. Mi verujemo pismilet. Nema millet, nema vera. Se veli nema vera. Zavrti go na ke što sakaš. Džaba mu što go vrti me i što go polaže me i što go bacuje me na ke kibla, kad ne znam za kibla na dunjaluku. Ne se zavrti Allahu na sežda da pane na kibla. Ne se okrenav da podigne ruka da dovi Allahu subhanahu wa ta'ala na ke kibla. Veri me, po sunnet Muhammeda i praksa Muhammeda, neću on za sunnet Muhammeda. Po njegove kuće ne se nalazile zbirke hadisa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je čovjek ne znav za vera. Ne bi ljubomora za vera. Što uradiv i što dav i što učinav za vera. A položiv sebe, svoj život, svoj mal, a ga odbrani pa bi ljubomoran za verata. A rekov nešto da pomogne verata. A uradiv nešto da pomogne verata. E pa džabe toga dana kada se hoće se rabota na taj način, ako on ne zna za sve. Ima li veće kajanja od toga? No ja dunjaluk doživiv onim životom kako nadkrivalo nebo i kako nosila zemlja. A svega zemlja pokrov mu biduje. Ne žela nebo za njego. Ne žela zemlja za nego. Alija radijallahu anhu kao prašale, Alija žela nebo i zemlja za vernika, za čovjeka. Veli čovjeka tomu prvi si što me prašal za ti jakane. Veli, doista nema čovjeka na dunja, a da nema musalla mjesto muslimanke što bi morav da pane ala ona sežda na zemlja. O mas'ad amelihi minis sama i da nema lift. Nije rekli lift. Mjesto od nebo koji se uzdiga na ke Allah. Zbog teri poslanik sa osnovimo hadis koji preneseno od njega, koji ima ti još tima veli, nema niti jedan velika da nema dve vrate na nebo.
Jedna vrata od koje mu se spušta rizk i tješa mu je pripišano od Allaha. I druga vrata na koja mu se uspije njegova kabul dijela ka Allahu. Ali za njego i takvog koji ne znam za Allaha, ne žela zemlja. Nego upamtila nekoja zemlja da panav na nja nasješta. Da ibadet učinav na nja. Zašto džamije se džamije? Ne zbog to što se pristane tepisi ili hubavo pristali skladno urađene prostorije, nego se mjesta gdje što se ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala čini. I zemlja ta će svedoći za tebe ili protiv tebe. I zemlja ta normalno ne čežela kad upamtila sve do tebe. Vrata ta na nebo ne se otvorila deka nemaš kabul dijelo koje bi se uspinjalo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa zašto žela kad se preseniš? Ima li veće tuge i kajanja od ovog kajanja? I na kraj, znajte, i srećan prvi dio se završavame, dunjaluk za koji možda si ostava namaz. Dunjaluk za koji možda si se žrtvovao. Dunjaluk koji možda zdravije ti gozev. Familija, evlat, da bi ishranjiv, zašto go si radiv? Ako si radiv na uštrb Allahove vjere, će biti protiv tebe, a ne za tebe. I zbog toga Hasan al-Basri veli, došao peseta nam čuje, ime se spominje, Dul Ehtem. I kad došao ke njegu, je on bolen. I u moment bolesti moraju na sa tahur. Tako se veli, ništa nema, inša Allah, te učini oprostom tvojih greha. A neke nas, apole kako većana, se poklone se, ne se veli ti. I on stvarno poklone si biv, a on ne veli ti. I on ke njego sedi, a on sve vake na ken senda gleda, leg na tima ga čini. I veli, cijelo vreme njegovog boravka posjete tom bolesniku, on sve neke sendakoti. I veli, o Hasano, a znaš što je sendakot? Nisam što je sendakot. Sendakot vo njego se nalazi toliko i toliko zlatnika na koje zekat ne sumdava čitavog svog života. Veli, vaj hak, što zboriš? Što veliš? A si pri svesti. Veli, ne tako mi Allah ne sumda. Pa što smo si god čuvali? Li fez'ati zemani za crnedenoj. O kethratul ašira za mnogu deca javljadi. O džauri sultani i ako zavlade na nas neko je nepravedni vladar pa da se ima. I u tom momentu preseluje. I nakon toga na dženaza dođe Hasan al-Basri i mu veli nasledniku sinu njegovom. Allah ti dav pare, mal i metak. Hurran, čist. Nema crne pare. Nema crno zlato. Crna vinata ga nosi čujek. Kad će ga utroši, kako go zarađuje, a dava ili ne dava od njego. Ali ne i samo zlato. Veli, greo je otići na babeta. Ti go nasljeđuješ čisto, pravo, hajrli. Nemoj da biješ vo njego ka babeta. Davaj Allahovo pravo na njego. Udjeluj na Allahov put. Čisti go so zekat. I veli, i ti je odgovor da je najveće kajanje na ahiretu kad će vidiš svoj mali metak na vagi nekog drugog čujeka. Ti si go zarađao kao što si go zarađao. Si zapostavljav Allah kao što si zapostavljav. I opet na sudnji den će biti na vagi čujeka koji kako dobiv i nasledi mu dao njegovo pravo po islam. I ono će biti dokaz protiv tebe, a ne dokaz za tebe. Allah u Kur'an veli, minha halaqnakum, od dna zemlja vi sme stvorili. I zbog tega musliman vjernika umira. Duša se razdvaja i ide na Allah. Prvo nebo, drugo, deset, peto, šesto. Durnedo je fi illijin. Ela inne kitab al-abrari le fi illijin. Knjiga dobrih, hajirli vernika je vo illijun. Kad će doje tamo, već ima je nekoje duše ko Allah je uzdignav gore. I veli on dođe go da čekuje ti mu velit, kućina tvoja. Ovo je kućina, to što rabotav, to je čo tija kak kućina, ta ja sam mogo što učinala. A veli on još tek umre, ne zna kada je. I će dvije priča, stajte go be, a vidite još
se brota s odunjalučke brotanja. Ne zna ni kede. I onda će učin on, koji me praša za toga? Pa ne vidošao vam ovde? I će se pola i će reći, i te skopčaj čim ne došao ovde, otišao kede, fisi džin, na naduva, ne na nagore. I onda Allah će reći dušem, сега vratite go do sudnji den da boravi kešo moje tijelo. Jer ja sam rekao, minha halaknakum, od vas, to je što zemlje sve stvorili. O fiha nu'idukum, vo njače vratime, o minha nukhrijukum, i od nja ponovo će proživime tareten uhra. Još jedan put. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da sve tije što imamo od dunjalog ne bide zat i opskrba zahid. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da tije što imamo imetak, da zneme njegovo pravo i da na dunjalog on bide svjedok za nas, a da ne bide svjedok protiv nas. Subhanahu hamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.